U Isusovačkoj klasičnoj gimnaziji pripremala se kozmetika po starim antičkim receptima. Upoznavalo se posjetitelje s grčkim alfabetom i značenjem osobnih imena, te rješavali zanimljivi matematički problemi. Jednu od radionica vodio je i učenik trećeg razreda Franjo. Mi smo bili zaduženi za grčku kozmetiku, znači pravljanje grčkih krema. Znači jednostavno smo topili tvar zvanu lanolin, znači na toploj vodi kao prokuhali na pari i zatim samo par kapi eteričnih ulja smo dodali da bi dobilo boju i određeni miris. I njegova kolegica Livija imala je za posjetitelje zanimljivu radionicu. Moja radionica je o mikroskopiranju. Radimo mikroskopiranje košanog i hrskavičnog tkiva jer sad znamo da su to osmaši radili pa mislimo da ih zanima kako to zapravo izgleda. I Livija i Franjo kažu da ponovno moraju birati, njihov bi odabir bila ova gimnazija. Prvo što mi se svidjelo je bila zapravo pristupačnost ove škole. Čuo sam svakakvih priča o ostalim školama, o profesorima, a ovdje profesor stvarno da se vama u susret i pripremaju vas za određeni put u život, znači pomažu vam odabrati ono što želite studirati, znači stvarno pristupačni su i prijateljski nastrojeni uvijek. Mislim da je zapravo u našoj školi zanimljivo to što se svi smo povezani, mala smo škola, i više se svi družimo, više se svi pomažemo nego što je to u velikim školama gdje se ono u generaciji ne znaju uglavnom svi. Odnos učenik-učitelj je gotovo perfektan, znači nema profesora koji neće pripomoći ako ga upitate ili slično. Škola po sebi meni tako sviđa to što ima najavljeno odgovaranje, tako da jako je organizirano. Znači svi testovi su najavljeni od početka godine prema novom, tako da vrijeme za organizaciju učenja je savršeno. Ima jako puno projekata dodatnih, poput ove godine je bio Japan, gdje se družimo međusobno i škola je jako mala, tako da se svi znaju i sve se jako brzo pročuje. Mala je, imamo prije podne u smjenu, to je dobro, a dobro je što sve znate, možete ih tjerati, možete znati kakvi su dobri, su loši. Evo, možete ih pratiti bolje jednostavno, manje ih i zato ih možete bolje pratiti. Danas je bio dan za sadašnje učenike i njihove roditelje, ali i sve one koji razmišljaju o upisu u ovu gimnaziju. Dobre preporuke može im dati i 10-godišnja Lucija, koja pomažući bratu, polazniku ove škole, isto uči. Pa bio je jednom slomio ruku pa sam morala pisati latinski, grčki i tako, pa sam nešto naučila. No učenici ove škole ne nauče nešto, već svašta. I dobra su preporuka svakome tko još uvijek razmišlja koju srednju školu upisati u srpnju.